Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i kosovski premijer Albin Kurti sastaju se 19. jula u Briselu na novoj rundi dijaloga Beograda i Prištine na visokopolitičkom nivou. Sa početkom u 14 časova delegacije Beograda i Prištine prvo će razgovarati bilateralno sa posrednicima Evropske unije, Josepom Boreljom i Miroslavom Lajčakom, a zatim će uslediti i trilateralni sastanak. Ovaj sastanak će se fokusirati na napredak postignut do sada i sledeće korake u dijalogu koji je važan za evropske perspektive Srbije i Kosova, izjavio je portparol Evropske unije Peter Stano. Dodaje se da će specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak na osnovu održanih ekspertsko-tehničkih razgovora i dodatnih konsultacija predstaviti oblasti u kojima je moguće doći do napretka. U diplomatskim izvorima u Briselu napominju da obe strane u dijalogu znaju da je važno da se otvorena pitanja reše i da se dođe do konsenzusa i kompromisa o normalizaciji odnosa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom o bilateralnoj saradnji, dijalogu Beograda i Prištine i stavovima Srbije pred nastavak razgovora u ponedeljak u Briselu, prenosi Tanjug. Predsjednik Vučić ponovio je zahvalnost za aktivnu podršku Rusije teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije. Dvojica sagovornika razgovarali su o zdravstvenoj situaciji u Srbiji i Rusiji u vezi sa pandemijom koronavirusa, izrazili zabrinutost zbog porasta broja slučajeva sa nadom da će se sa povećanjem broja vakcinisanih taj rast zaustaviti. Vučić i Bocan-Harčenko razmotrili su napredak radova na izgradnji železničke pruge od Stare Pazove do Novog Sada i izrazili zadovoljstvo što će uskoro biti položeni poslednji delovi pruge. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić odgovorio je na tvrdnju kosovske predsjednice Vjose Osmani da je pasivizacija adresa Albanaca u Srbiji oblik etničkog čišćenja administrativnim sredstvima, poručivši da je takva izjava krajnje licemerna. Simić je istakao da je Osmani očigledno zaboravila na hiljade Srba sa Kosova koji su izbrisani sa biračkog spiska na prošlim izborima, ali i prebacivanje iz jednog u drugi birački centar. Krajnje licemerna izjava Vjose Osmani koja zaboravlja i sistemsko onemogućavanje Srbima da dobiju lična dokumenta, a samim tim i pravo glasa, poručio je Simić. Američki predsjednik Joe Biden i nemačka kancelarka Angela Merkel razgovarali su u četvrtak u Vašingtonu o brojnim temama. Na njihovoj agendi našao se i Zapadni Balkan, prenosi Tanjug. Razgovarali smo o važnosti daljih integracija država Zapadnog Balkana u evropske institucije, rekao je Biden na zajedničkoj konferenciji za novinare. Biden i Merkel nisu uspeli da reše nesporazum oko ruskog gasovoda Severni tok 2, ali su se složili da Moskvi ne treba da se dozvoli da koristi energetski izvor kao oružje pritiska na susede. Šef poslaničke grupe Demokratskog saveza Kosova Arben Gaši izneo je kritike na račun učestvovanja kosovskog premijera Albina Kurtija na simpozijumu u Grčkoj, prenosi Reporteri. Gaši je istakao da se nikada do sada nije desilo da premijer Kosova, trošeći državni novac, ostane na međunarodnoj konferenciji u Grčkoj 10 dana, gde govori o komunističkim idejama. On je tamo ostao sa porodicom novcem iz državnog budžeta, rekao je Gaši. Institut za javno zdravlje Kosova saopštio je da je u uzorcima vode uzetim iz okoline Dečana identifikovana bakterija Escherichia coli i da voda nije ispravna za piće, prenosi Gazeta Ekspres. Povodom trovanja više od 1000 građana Dečana prethodnih dana, oglasila se i ambasada Sjedinjenih država u Prištini, koja je pozvala novinare, ali i građane, da ne slušaju glasine o mogućim uzrocima masovnog trovanja, već da sačekaju činjenice. U objavi na zvaničnom Twitter nalogu uz želje za brzo ozdravljenje otrovanih građana, iz ambasade Sjedinjenih američkih država poručuju i da je Kosovsko ministarstvo zdravlja do sada uradilo više analiza prema kojima se smatra da je bakterija uzrok trovanja. Lider Socijaldemokratske partije Dardan Molićaj danas je uhapšen zajedno sa još nekoliko aktivista te stranke, prenosi Reporteri. Prema navodima iz Socijaldemokratske partije, stranka je danas održala protest ispred zgrade u kojima se nalazi nekoliko ministarstava, kao znak protivljenja uvođenju takse od 5 evra za registracionu nalepnicu, nakon sporazuma Ministarstva za infrastrukturu sa kompanijom Autokontrol Kosova.
Članovi Socijaldemokratske partije su tokom protesta na automobilima Ministarstva pravde ispisali sprejem iznuda. Komandant kosovskih bezbednostnih snaga, general potpukovnika Rahman Rama, nalazi se u zvaničnoj poseti Sjedinjenim državama, gde se sastao sa članicom Komiteta oružanih snaga u Američkom senatu, senatorkom Joni Ernst, prenosi Gazeta Express. Rama je zahvalio senatorki Ernst na sjajnoj saradnji i podršci koju Sjedinjene države kontinuirano pružaju Kosovu i kosovskim bezbednostnim snagama. Posebno je zahvalio na podršci i procesu tranzicije i iskrcavanja trupa kosovskih bezbednostnih snaga u Kuvajtu. Rama je informisao senatorku o razvoju i dostignućima kosovskih bezbednostnih snaga, navodi se u saopštenju kosovskih bezbednostnih snaga. Od petka do ponedeljka promenljivo oblačno sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine. Ponegde se očekuju nepogode sa velikom količinom padavina, gradom i olujnim vetrom.